Danas gledajte. Mi u 3-4 godine smo promijenili 14 trenera. Ne može niko da izdrži 3 džume. Smijene ga odmah. Navijao sam se reve, ono je mrtvi. Da imam manje godina, bio bih hordaš, sigurno. Mene stid. Ja, kad imam u ekipi Džeku, Spahića, Pjanča, Biševića, Begovića i ostale, imam pravo da mislim i sad kažem da sam bolja ekipa od Irske. I niko nije kriv. Sportski razgovori danas u 5:30.